Pitanje je o tome, kažu ako Hazrat Mirza Ghulam Ahmad, on je taj Imam Mahdi, onda zašto u svijetu još ne postoji pravda? I kažu u hadis jedan govori, kada Imam Mahdi dođe, on će ispuniti on će zemlju ispuniti pravdom i pravičnošću kao što se ona ispunila nepravdom i zulumom. I onda kažu, zato što u svijetu još nema takav stanje, u svijetu sada nalazi dosta nepravda i on nije nešto napravio, nije nešto promijenio i čak se kaže, on negdje piše u rok 7 godina, on treba da donesi ovo promjena, negdje se piše u rok za 40 godina i on treba da donesi ovo promjena. Stvar je u tome, preskazanje za dolazak Imam Mahdi, ali bilo kakvi preskazanje u religija, uvijek imaju poruka. I pogotovo za ovo zahtjev što su oni tražili od nas, da li neki poslanik prije toga tako donio takva promjena u svijetu. I prije većina ljudi, oni su uvijek bili liješeni, nisu prihvatili svog poslanika, zato što nisu shvatili poruka, nisu shvatili ovi preskazanje. I uvijek su dali neki drugi tumačenje. Na primjer, časni Kur'an govori za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem da kod jevrije, kršćani su bili ovi preskazanje i čak Kur'an kaže imena bio rečeno, ali oni nisu prihvatili njega, oni su dali drugi objašnjenja, oni su rekli ovi preskazanje treba da ispuni nekoga ko dolazi od potomstva od Hazreti Ishaka, ne od Hazreti Ismaila. I tako oni su pogrešili i nisu prihvatili. Ako ovo preskazanje za Imam Mahdi, ako mi gledamo časni Kur'an i šta kaže časni Kur'an, ako ovi riječ bude suprotno, onda mi ne možemo da uzimamo doslovno značenje od ovo preskazanje, nego možda da damo neke objašnjenje, zato što Imam Mahdi, ako bi on došao, kako može odjednom da on napravi svi ljudi, da li oni bi koristio neka sila, sa silom bi napravio, ili kako bi napravio? I časni Kur'an govori faman ša'a fal jomin, vaman ša'a fal jakfur. Ko hoće neka veruje, a ko hoće neka ne veruje. 18. sura 30. ajet. I onda Kur'an kaže lakum dinukum valija din. Vama vaša vjera, mene je moja vjera. To znači Allah dadne potpuno sloboda. Da li neko prihvati ili ne prihvati. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem naravno volio da cijeli svijet prihvati Boga, cijeli svijet prihvati Islam. Ali Allah rekao in tahris ala hudahum fa inna Allaha la yahdi man yuzillu wa ma lahum min nasirin. Surat An-Nahl 16. sura 38. ajet. Allah kaže, ako ti judiš za njihovom uputom, pa Allah sigurno ne upućuje one koji zalutaju, a za njih neće biti pomagača. To znači, Allah kaže, ti voliš da oni prihvati,
Eli Allah ne upućuje oni koji neće da dobiju uputstvo. I kako može da ima Mahdi napravi pravdu? I sa silom ili kako? A silom ne može. I drugo, Allah kaže ja ne mešavam u tom stvaru. Ja damo potpuno sloboda, inače ako bi bio ovo Božji plan, onda to bi on riješio u doba časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a svi ljudi bi primili islam. I zato ne možemo da tumačimo ovi riječi što dođe protiv učenja Kurana. To znači on ne može sa silom napravi pravda. I to jedino možda da bi on dobio odjednom tako vrsti moć da svi ljudi on vodi prema islam sa silom, ali Allah kaže sa silom ne može. I Allah ne mešava. Ali druga stvari možda koja bi ovo dali, ovo objašnjenje, da na ovo doba kada dolazi Imam Mahdi, tada u svijetu će vladati pravda, zakon. Svugdje će postupati sa zakonom. I ovi ljudi, ovo svijeti, ti nacije koje su bili okupirani, drugi nacija su vladali kao na primjer Zapad. Kada je Hazret Mirza Ghulam Ahmad a.s. on došao od Boga, većina treći svijet bio ispod ovi zapadne sile. Ali poslije toga počeo da bude neki pokret za sloboda, onda je postao Amnesty International, ovi međunarodne organizacije za pravda, UN i takvi to sve stvari. I polako nekoliko stotine nacije oni su dobili sloboda. I sada u svijetu ako bilo gdje bude neka nepravda, tamo ovo svijet podigne glas, pričaju protiv tome, Imam Mahdi, on će donesi on donio ta je pravda, ali oni koji su njega prihvatili, oni idu prema tom učenju. A ostali koji nisu prihvatili njega, oni ne može da dobijaju potpuno taj stvar. I drugo, a što kažu da on u rok 7 godina ili 40 godina i poslije toga kako se kaže za Isa a.s. onda će biti kao sudnik dan, ali ovo isto nisu shvatili. Jedino možda da bude tumačenje ovo riječ 7 ili 40, ovo se koristi na arapskom jeziku nešto kao kada se nešto bude završen. Na primjer, poslije 7 dana bude završen ovo sedmica, isto Kur'an kaže na 7 period Allah stvorio sve mir i ovo poslanici isto oni dobijaju poslanstvo većinom kada ispuni 40 godina i to su neke stvari koje možda da daju nama neka uputstvo. Inače ne može da vi očekujete od Imam Mahdi ovi stvari što ni jedan poslanik prije toga nije radio. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije radio i da li vi očekujete od Imam Mahdi da on radi više od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. To znači niste shvatili ovo poruka, inače bi ako uzimamo doslovno, onda kao sam već prije dao par primjera iz časni Kur'an, da to faktički ispadne protiv učenja Kur'ana i Imam Mahdi ne može da radi više od svog učitelja, od svog poglavara, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I kako je časni poslanik došao, završio svoj zadatak, ostavio svoje poruka i onda
ovo je bio Božje naredba, la ikraha fid din, nema prisilje u vjere, ko hoće neka prihvati, ko hoće neka odbija. Allah dadne potpuno sloboda. I ovo sloboda postoji do sudnjeg dana. I kako neko misli da on će uzeti mač i sa silom on napraviti ostali svijet muslimanima, to je potpuno pogrešno. Kako može da on radi protiv učeni časni Kur'an. Zato treba da razmislite o tome da ovi ljudi koji su čekali za Isa a.s. i čekali za časni poslanik s.a.v. samo su uzeli doslovni ovi riječi, oni nisu nikad našli da Allah je ispunio preskazanje. Zato treba da vidite kakav je Božji postupak, kako je Božji sunnet i Imam Mahdi ne može da radi protiv Božji postupak.